Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Gradske vijesti Radio Televizije Slavomir, a na početku naravno pregled tema dana. U Bijeljini je održan dvodnevni sastanak u organizaciji šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, fokus na poboljšanju poslovnog okruženja, depolitizaciji javnih preduzeća i reformi sistema zdravstvene zaštite. Gradski odbori Saveza nezavisnih socijaldemokrata i Socijalističke partije u Bijeljini potpisali su danas sporazum o zajedničkom koalicionom djelovanju do i nakon lokalnih izbora u gradu. Tom prilikom iz SNSD-a su najavili da će ići u pregovore i sa drugim političkim subjektima koji sada nisu u koaliciji sa SNSD-om na republičkom nivou vlasti. Stanari zgrada u ulici 1. decembra 10 godina ne mogu da uknjiže stanove koje je gradilo preduzeće MDM Komerc. Iz ministarstva poručuju da mogu da reaguju samo kao drugostepeni organ. U Bijeljini organizaciji šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johana Sattlera održan dvodnevni radni sastanak o ekonomskim reformama, na kome su učestvovali predstavnici Evropske unije, ambasadori Njemačke, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, te predstavnici vlada Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i Savjeta ministara. Zajednički radni sastanak održan je nakon što su entitetske vlade usvojile paket socioekonomskih reformi u oktobru prošle godine, koje je Savjet ministara usvojio u januaru ove godine. Glavna tema dvodnevnog radnog sastanka organizacije Evropske unije u Bijeljini bila je ekonomija, a razlog održavanja zahtjev za članstvo Bosne i Hercegovine u ovoj organizaciji. Osim političkih kriterijuma koji su sadržani u 14 ključnih prioriteta Evropske komisije, tu su i ekonomski kriterijumi koje zemlja mora ispuniti da bi postala članica. Prošle sedmice komisija objavila i novu metodologiju proširenja, a značajan fokus se daje upravo ekonomskim pitanjima. Bavimo se egzistencijalnim pitanjima koje su itekako bitne građanima ove zemlje, pitanjima poboljšanja investicija, potom recimo oblasti zdravstva, jer poznato je da jako puno novca odlazi u zdravstvo, a usluga koju građani dobivaju nije zadovoljavajuća. Također razgovarali smo na temu preduzeća u državnom vlasništvu i njihove depolitizacije. Zaključke sa sastanka treba pretvoriti u akcione planove. Rok je do maja ove godine, kada je planiran samit Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana u Zagrebu. Konkretizacija aktivnosti i njihovo provođenje zadatak je predsjednika Savjeta ministara, od koga se očekuje da na samit dođe sa konkretnim mjerama, aktivnostima i rezultatima. Nakon jučerašnje odluke da predstavnici iz Republike Srpske koji djeluju institucijama Bosne i Hercegovine obustave učestvovanje u donošenju odluka sve dok se ne usvoji novi zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine u kojem neće biti stranaca, postavlja se pitanje da li će ovaj rok moći biti ispoštovan. Ovdje sad u ovom trenutku pričamo o određenim potezima iz Banja Luke, međutim moram naglasiti da i ostatak zemlje, također i Federacija Bosne i Hercegovine i nivo Bosne i Hercegovine ne provode značajan broj ranijih odluka Ustavnog suda. Neprovedba ovakvih odluka dovodi do pravne neizvjesnosti, odnosno jednog pravnog vakuma. Učesnici su iznosili svoje prijedloge za ostvarenje definisanih ciljeva, a te mjere će biti predmet akcionih planova koji treba da se donesu na entitetskim i državnom nivou. Ja očekujem da će ovaj sastanak pomoć, ovaj radni sastanak ovdje u Bijeljinu u ovako visokom formatu, pomoć da se društvo ponovo vrati nazad ka socioekonomskim temama koje su glavne teme u našem društvu. Odluku predstavnika vlasti Republike Srpske da ne učestvuju u radu zajedničkih institucija Novalić ocjenjuje kao redovnu pojavu u Bosni i Hercegovini. Mislim da je ta distorzija privremena i mislim da nije bilo i u prošlosti takvih, da kažem, bilo s koje strane takvih uleta, ali ovo su teme koje, da kažem, od nas očekuje i Evropska unija ukoliko hoćemo da oni budu s nama i da nas pomažu tehnički, financijski i u svakom drugom pogledu. Mislim da moramo se ostaviti tih tema. Ko se sjeća paradigme preduzimanja reformske agende u prošlom mandatu, tamo je rečeno ostavimo sva ustavna pitanja, ostavimo sva druga, bavimo se građanima i njihovim socijalnim i ekonomskim problemima.
Zajednički radni sastanak u Bijeljini održan je nakon što su entitetske vlade usvojile paket socioekonomskih reformi u oktobru prošle godine, koje je Savjet ministara usvojio u januaru ove. Krajnji ciljevi održanog skupa su poboljšanje poslovnog okruženja, posticanje rasta i konkurentnost, depolitizovanje javnih preduzeća, reformisanje sistema zdravstvene zaštite i omogućavanje boljih prilika za mlade, žene i osjetljive kategorije stanovništva. Gradski odbori Saveza nezavisnih socijaldemokrata i Socijalističke partije u Bijeljini potpisali su danas sporazum o zajedničkom koalicijnom djelovanju do i nakon lokalnih izbora u gradu. Tom prilikom iz SNSD-a su najavili da će ići u pregovore i sa drugim političkim subjektima koji sada nisu u koaliciji sa SNSD-om na republičkom nivou vlasti. Sporazum se odnosi na zajedničko djelovanje u Skupštini grada Bijeljina do lokalnih izbora i podršku zajedničkom kandidatu za gradonačelnika na predstojećim lokalnim izborima, rekao je predsjednik gradskog odbora SNSD-a Nedeljko Ćorić. Prema njegovim riječima nije bilo riječi o konkretnom kandidatu za gradonačelnika Bijeljine, jer je do kandidatura i izbora ostalo još dosta vremena. Da ćemo to pitanje ostaviti kada zaključimo sporazume sa drugim političkim subjektima, a intencija nam je da u narednih 10 dana sklopimo sporazume istog karaktera sa svim političkim subjektima iz naše koalicije sa republičkog nivoa vlasti i onda ćemo ići dalje u pregovore sa drugim političkim subjektima koji danas nisu u koaliciji s nama na republičkom nivou vlasti, ponuditi im naš koncept i naše viđenje i opredjeljenje kako će ovaj grad izgledati u narednom periodu i sa kojom platformom i programom ćemo ući u lokalne izbore. I kasnije, naravno, kada definišemo prvo koja je koalicija, onda razgovarati o potencijalnom imenu kandidata za gradonačelnika grada Bijeljina. Odgovarajući na pitanje novinara da li postoji mogućnost razgovora sa bijeljinskim SDS-om, Ćorić je ponovio da će gradski odbor SNSD-a Bijeljina prvo okupiti svoje koalicione partnere, a kasnije voditi i dalje razgovore i sa gradonačelnikom Bijeljine Mićom Mićićem iz SDS-a, kao i drugim političkim subjektima u gradu. Mi nismo nikad imali problem ovdje na lokalnom nivou da razgovaramo sa bilo kim, pa ni sa SDS-om. Ono što definitivno ostaje je ono što smo i rekli danas ovdje, jeste da ćemo mi prvo okupiti oko sebe naše koalicione partnere i da ćemo kasnije kad budemo vidjeli sa koju podršku imamo, koliku podršku imamo i sa ostalih političkih subjekata koji nisu danas sa nama u koaliciji na političkom nivou, voditi neke dalje razgovore. To podrazumijeva da ćemo razgovarati dalje i sa Mićom Mićićem i sa gospodinom Markovićem i sa drugim političkim subjektima u Bijeljini. Tražit ćemo najbolje rješenje za koje mi mislimo da je najizvjesnije, da je najbolje za naše građane. Ne isključujemo, kažemo, mogućnost da će SNSD imati svog kandidata za gradonačelnika. Predsjednik gradskog odbora Socijalističke partije Nedeljko Jović rekao je da današnji koalicioni sporazum nije ništa novo, nego je pečat na sve ono što su SNSD i SP prethodnih godina zajedno radili na lokalnom i republičkom nivou. On je istakao da je ova koalicija na republičkom nivou učinila mnogo za razvoj Republike Srpske i da je šteta što do sada nisu imali priliku da i Bijeljinu učine boljim gradom sa manje problema. Mi smo danas govorili konkretno o određenim političkim smjernicama gdje će obje partije djelovati u budućem periodu, gdje ćemo poslije lokalnih izbora zajedno raditi na poboljšanju i unapređenju običnog života građana ovdje u Bijeljini i mislim da zajedno sa svaka partija u svoju, znači u sklopu svojih kapaciteta u djelovanju sa vlasti Republike Srpske, sa nivoa vlade Republike Srpske i ovdje lokalnog nivoa ćemo što kraćem vremenskom periodu uspjeti da poboljšamo život na prostoru grada Bijeljine. To je naš cilj. Prema Jovićevim riječima, cilj SPA i SNSD-a u Bijeljini nije osvajanje pozicija u gradskoj vlasti, nego da se zdravom politikom i postavljanjem stručnih ljudi stvara ambijent za rješavanje nagomilanih problema, ubrzan razvoj i bolji standard građana. Odgovarajući na pitanja novinara, Jović je rekao da previranja u Socijalističkoj partiji na republičkom nivou nisu uticala na gradski odbor u Bijeljini, koji je ostao jedinstven. Samo nekoliko sati nakon što su direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske i gradonačelnik Bijeljine najavili zajednički projekat provjera bezbjednosti i saobraćaja u Majevičkoj ulici, na ovoj rizičnoj dionici ponovo se dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj je jedno lice povrijeđeno. Nezgoda se dogodila na uglu ulica Majevička Dimitrija Tucovića i Kneginje Milice. Povrijeđeno lice je kolima hitne pomoći prevezeno na dalje zbrinjavanje i dijagnostiku, a prema nezvaničnim informacijama u pitanju su lakše povrede.
Projekat dogovoren tokom jučerašnjeg sastanka podrazumijeva nezavisnu provjeru bezbjednosti saobraćaja u Majevičkoj ulici u skladu sa Zakonom o osnovama bezbjednosti i saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini, a obuhvatit će detaljnu analizu mjere i aktivnosti koje se predlažu za smanjenje broja saobraćenih nezgoda. Dok se analize i projektovanja završe, apel vozačima da u ovoj ulici posebno vode računa kako ne bi ugrozili sebe i ostale učesnike u saobraćaju. Stanari više zgrada u ulici 1. decembra u Bijeljini već deceniju ne mogu da uknjiže u javne evidencije stanove koje su platili investitoru Dragiši Marjanoviću, čije preduzeće MDM Commerce gradilo ove objekte, zbog čega su zatražili pomoć od gradskih i republičkih vlasti u rješavanju ovog problema. Stanari zgrade u kojoj se nalaze 62 stana istakli su da su spremni da pomognu svim institucijama i investitoru da bude ubrzano rješavanje njihovog problema. Prinuđeni smo da zatražimo pomoć od gradskih i republičkih vlasti u rješavanju ovog problema. Navedeno je u apelu koji su potpisali predsjednik zajednice etažnih vlasnika ovoj zgradi Mladenko Tešanović i članovi upravnog odbora ZEVAN Milosav Govedarica, Vladan Jurošević i Borislav Dragičević. Tešanović je ukazao i na problem krova na ovoj lameli koji prokišnjava već 3-4 godine. Investitor Dragiša Marjanović rekao je da će u ovoj godini biti uknjižene sve lamele koje je preduzeće MDM Commerce izgradilo u ulici 1. decembra, a za lamelu 5 je predviđeni rok da bude uknjižena juni. On je naveo da se priprema upotrebna dozvola za lamelu 5. Završavamo jedno po jedno, pripremamo upotrebnu dozvolu za lamelu 5, tamo je sve urađeno prema projektu i ta lamela je prva na redu, pa prva, druga i treća lamela u drugom nizu. U prvoj je dobijena upotrebna dozvola, u drugoj je podnijet zahtjev i sada idemo na treću lamelu, a ima i lamela 6, rekao je Marjanović. Marjanović je naveo da stanari nemaju veze sa hipotekom Poreske uprave Republike Srpske na nekretninama MDM Commerce, jer će, kako tvrdi, on to riješiti, te naglasio da ovo preduzeće nije pod stečajem. Kada je riječ o prokišnjavanju krova, Marjanović je istakao da je prema projektu krov pokriven tegolom i da nije bilo problema dok nisu krenule oluje. Nakon apela stanara, oglasilo se i Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske. U saopštenju stoji da oni mogu reagovati samo kao drugostepeni organ ukoliko investitoru Dragiši Marjanoviću grad Bijeljina iz nekog razloga odbije da izda upotrebnu dozvolu pa se on žali ministarstvu. U vezi sa ovim slučajem ne možemo ništa tvrditi jer nemamo papire, ali je vjerovatno došlo do odstupanja od građevinske dozvole, zbog čega nije pribavljena upotrebna dozvola. Investitor prvo mora legalizovati dio objekta koji odstupa od dozvole da bi mogao dobiti upotrebnu dozvolu da bi se vlasnici stanova mogli uknjižiti, rečeno je u ministarstvu. Iz ministarstva podsjećaju da su više puta apelovali da građani vode računa o stanju dokumentacije prilikom kupovine stanova. Obnova krova i prostorija pomoćne zgrade Sokolskog doma u Bijeljini je završena, a nakon sprovedene tenderske procedure u narednim danima se očekuje uvođenje izvođača radova u posao obnove glavne zgrade. Za vraćanje prvobitnog sjaja ovom arhitektonskom spomeniku kulture predviđeno je 1,5 milion konvertibilnih maraka, a rok završetka radova je 180 dana. U planu je da nakon obnove u Sokolskom domu budu smješteni Gradsko pozorište Semberija, Hor Srbadija, Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta i Skud Semberija, odnosno svi renomirani predstavnici kulturnog života Bijeljine. Kamen temeljac za zgradu Sokolskog doma položen je u septembru 1929. godine, a izgradnja je završena 1931. Četiri učenika Bijeljinske gimnazije Filip Višnjić, Nataša Listeš, Anđela Dakić, Sergej Veselinović i Milica Mrkonjić pohađat će ove godine seminare u istraživačkoj stanici Petnica u Srbiji, gdje će imati priliku da unaprede svoje znanje u psihologiji, fizici, biologiji i lingvistici. Šef Odsjeka za obrazovanje u Gradskom odjeljenju za društvene djelatnosti Ljubica Mlađenović istakla je da gradska uprava četvrtu godinu za redom podržava bijeljinske gimnazijalce koji idu u ovu istraživačku stanicu. Radnik iz Bijeljine i rudar iz Prijedora su juče odigrali finale Medulin Kupa u Hrvatskoj. U finalnom duelu uspješniji je bio radnik,
a gol za plave postigao je veznjak Stefan Janjić u samom finišu utakmice. Zahvaljujući njegovom golu, Radnik je u svoje vitrine dodao trofej osvajača pomenutog prijateljskog turnira. Inače, i Radnik i Rudar su na Medulin kupu nastupali u sklopu priprema za nastavak sezone domaćeg fudbala. Osim Radnika i Rudara, u ovogodišnjem izdanju Medulin kupa učestvovala su još dva kluba iz Bosne i Hercegovine, Zrinski i Krupa. U nastavku grada servisne informacije, planirane isključenje električne energije. Sutra jutro oblačno u cijeloj zemlji sa kišom u većini predjela osim krajnjeg istoka. Tokom prije podneva i dana prolazno jača kiša na zapadu i sjeverozapadu, a popodne u centralnom pojasu kada će na planinama i u brdovitim predjelima biti sa snijegom. Krajem dana razvedravanje od krajnjeg zapada preko jugozapada do juga. Uz pretežno oblačno vrijeme sa slabim padovinama ostaje od centralnih predjela do istoka. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, u planinama pojačan, posebno prije podne na istoku zemlje. Jutarnja temperatura bit će od 2 do 6, a najviša dnevna od 8 do 13 stepeni. Za kraj još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih tema dana. U Bijeljini je održan dvodnevni sastanak u organizaciji šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, fokus na poboljšanju poslovnog okruženja, depolitizaciji javnih preduzeća i reformi sistema zdravstvene zaštite. Gradski odbori Saveza nezavisnih socijaldemokrata i Socijalističke partije u Bijeljini potpisali su danas sporazum o zajedničkom koalicijonom djelovanju do i nakon lokalnih izbora u gradu. Tom prilikom iz SNSD-a su najavili da će ići u pregovore i sa drugim političkim subjektima koji sada nisu u koaliciji sa SNSD-om na republičkom nivou vlasti. Stanari zgrada u ulici 1. decembra 10 godina ne mogu da uknjiže stanove koje je gradilo preduzeće MDM Komerc. Iz ministarstva poručuju da mogu da reaguju samo kao drugostepeni organ. Ovo izdanje grada je završeno. Sa vama smo ponovo u 19.30.